Zadovoljstvo nam je obavijestiti cijenjene simpatizere Dobre knjige da se počelo sa štampanjem kapitalnog dijela Muslimova zbirka hadisa s komentarom, čiji izlazak iz štampe se očekuje krajem februara ili najkasnije početkom marta. Muslimova zbirka hadisa je uz Buharinu zbirku nakon Kur'ana najvjerodostojnija knjiga pod nebeskim svodom. Ovo dijelo sa 8 knjiga i 5000 stranica bit će štampano zlatotiskom i papirom vrhunskog kvaliteta. Prijevod i komentar uradili su profesor dr. Šefik Kurdić, ekspert iz oblasti hadisa i hadijskih znanosti i autor brojnih dijela. Docent dr. Semir Rebronja, ekspert u oblasti arapskog jezika i arapske književnosti i autor brojnih prijevoda s arapskog jezika. Uz prevodioce, lektore i tehničke urednike, angažirano je još 8 doktora islamskih znanosti, kao recenzenti i stručni konsultanti. Znajući vrijednosti i značaj ovog dijela, njega bi bez dvojbe trebala imati svaka kuća, jer Muslimova zbirka hadisa, pored svoje autentičnosti, nudi teme iz svih segmenata našeg života. Uz sjajan prijevod i opširan komentar hadisa, ovo dijelo će iz temelja promijeniti naša znanja i saznanja o islamu, životu i svijetu. Evo prilike da ovo djelo, koje prvi put izlazi na našem jeziku, priskrbimo sebi i svojoj porodici ili poklonimo dragoj osobi. A zar može biti bolji poklon od poslanikovih, alejhi selam, uputa čovjeku, od njegovog rođenja pa sve do smrti? Pretplata na ovo kapitalno djelo još traje. Za Bosnu i Hercegovinu je 180 konvertibilnih maraka, za zemlje okruženja 100 eura, a za ostale evropske zemlje 110 eura. Nakon izlaska iz štampe, ovaj komplet će biti daleko skuplji. Zato požurite, jer je broj pretplata ograničen. Sve kontakte putem e-maila muslimovazbirka@gmail.com ili na brojeve telefona 061 825836 ili 061 191 229 i 032 421 824. Neka i Muslimova zbirka hadisa postane dragulj vašeg doma.